Dobro veče. Ako su vas umorili korona izvještaji, moramo vam reći, bit će ih još. Virus Omikrona kruži i više nema pravila. Oboljevaju svi. Pandemiju su neki iskoristili da se obogate i nekima je djelimično uspjelo. Onima kojima nije, izvrgnuti su javnom ruglu. Njima to ne smeta. Njima je to samo povod za dobru Instagram objavu. 10,5 miliona maraka našeg novca je pokradeno i isparilo bez traga. To bi mogla biti Instagram objava. Na Instagramu je i Vučić pokazao pratiocima kako večera sa Erdoganom. Sa pomalo kiselkastim, ali dobro istreniranim osmijehom. Kod Erdoana poker face. Ne znamo šta misle, ali čujemo šta govore. Dogovorili su sastanak sa naša tri politička lidera. Dodik tu ideju pozdravlja, ali šokira nesuvislim prijedlozima. On bi da se Erdoan, Vučić i Milanović dogovaraju o sudbini Bosne i Hercegovine. Nismo u dobrim rukama. Nemojte ništa da vas šokira. U zemlji u kojoj živimo svaki je apsurd moguć. Počeo je Vjesnik. U kantonu Sarajevo danas ponovo preko 1300 zaraženih osoba. Velike su gužve na drive-in testiranjima, a građani se i dalje žali da domovi zdravlja ne odgovaraju na telefonske pozive. O tom problemu smo razgovarali sa direktorom domova zdravlja Abelom Baltićem, a posjetili smo i drive-in punkt na Vrbanji. Priča naše Mirele Hodović. Pandemija koronavirusa u našoj zemlji se ne smiruje. Najveće žarište je kanton Sarajevo. U kantonu Sarajevo nakon testiranja 2624 uzorka, koronavirus potvrđen je kod 1375 osoba, a 4 osobe su preminule. Činjenica je upravo radi Omikrona da mi bilježimo kao Dom zdravlja kantona Sarajevo ubjedljivo najveći pritisak. On je kulminirao prvi radni dan nakon novogodišnjih praznika. Mi smo prije par mjeseci najavljivali da će doći upravo ovaj turbulentni period. Posjetili smo jedan od drive-in punktova za testiranje na kojem smo zatekli izuzetno veliku gužvu, a razgovarali smo i sa portparolom domova zdravlja Armanom Šarkićem, koji nam je kazao da je situacija na terenu takva da je na svim mjestima za testiranje trenutno izuzetno velika gužva, te je zamolio građane za strpljenje. Kompletna slika je ta da mi na dnevnoj bazi na 4 drive-ina i 9 covid ambulanti trpimo veliki pritisak. Bilježimo dosta veliku frekvenciju vozila. Ovdje do ovog časa kada imamo izjavu napravljeno 110 antigenskih testiranja i 50 PCR testiranja. Prema tome MOS, OADA i Olga zna na dnevnoj bazi ima 450 do 500 uzorkovanja i testiranja. Šarkić nam je kazao i zbog čega se u trenutnoj situaciji u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina preporučuje da se radi antigenski testovi. Preporuka kriznog štaba Ministarstva kantona Sarajevo i naravno federalnog nivoa je da je u ovoj fazi pandemije, kada je u cirkulaciji najčešće omikron soj, da je sasvim dovoljno testirati antigenskim brzim testoma. Razgovarali smo i sa pomoćnikom federalnog ministra zdravstva Goranom Čerkezom, koji nam je razjasnio sve nedoumice oko izolacije. Sve osobe, bez obzira da li su sa simptomima ili bez simptoma, ukoliko imaju pozitivan nalaz, moraju čekati 10 dana da bi izlazili samo izolacije. Važno je 3 posljednja dana da nemaju simptome nikakve. Ukoliko je osoba ranije negativna, može uvijek nalaz biti i lažno negativan. Prema tome, naše je vrlo jasno uputstvo, 10. dan je vrijeme kada se izlazi. Imajući u vidu novo nastalu situaciju i da je definitivno u Bosni i Hercegovini omikron postao dominantan virus, utorak će vjerovatno uslijediti nova pravila koja se tiču izolacije. Čerkez je objasnio i proceduru kada građani dođu u kontakt sa zaraženom osobom. Ukoliko je taj kontakt ostvarila osoba koja nije vakcinisana, ona ide u izolaciju 14 dana, s tim da 10. dan se može raditi test i ukoliko je negativna, naravno izlazi iz izolacije. Za razliku od osoba koje imaju potvrdu da su preboljele COVID u posljednjih 6 mjeseci ili osobe koje su potpuno vakcinisane, takve osobe ne idu u samoizolaciju. Činjenica je da veliki broj građana na testiranje i na preglede odlazi u privatne klinike. Šta je sa tim građanima? Ko tim građanima određuje izolaciju i ko provjerava tu izolaciju? Samo građani koji koriste javno zdravstveni sistem mogu biti upisani da su jednostavno
imali COVID ili da su prebolili COVID. Jedan od problema u kantonu Sarajevo jeste i taj što se domovi zdravlja, odnosno ambulante, ne javljaju na telefone. Imamo dokaze da su pojedini građani zvali i po više stotina puta, ali odgovor, nažalost, nisu dobili. To nam je najveći problem koji jednostavno smo osvijetlili i pokušavamo da ga riješimo. Prema tome je taj nas problem nekako mori od početka pandemije koronavirusa. Iz više uglova se može tretirati. On je negdje kombinacija podkapacitiranosti telefonskih centrala u tehničkom smislu i nedostatka kadra, dakle, na pojedinim lokalitetima. Zbog ovog problema više puta smo kontaktirali ministra zdravstva kantona Sarajevo, Harisa Vranića, koji nam je kazao da ovaj problem nije u njegovoj nadležnosti, iako je on ministar zdravstva, te da je za to nadležan direktor Doma zdravlja. Ministra Vranića smo više puta pozivali da da izjavu ili da gostuje u našoj emisiji, ali on nije pristao. Kontaktirali smo i direktora Doma zdravlja kantona Sarajevo, Abela Baltića, koji je kazao da je problem nejavljanja uzrokovan nedostatkom ljudi. Najveći dio tog problema zapravo jeste nedostatak kadrova, manji dio tog problema i ono čega se mi nažalost stidimo, zarad 90% ljudi koji odlično rade svoje posao, imate 10% ljudi koji više su izgorili u svemu ove dvije godine, ipak ovo traje, najveći pritisak na primarnu nivou jeste na javnu ustanovu Dom zdravlja kantona Sarajevo. I mi pokušamo to da na neki način, da neću reći sankcionišemo, ali da spriječimo da se to više dešava. Uključili smo veliki broj telefona u opciju, javljaju se odgovorne sestre, javljaju se glavne sestre, javljaju se ljekari ordinacijama, što još uvijek izgleda nije dovoljno. Tražio sam i nova zapošljavanja. Ja od prvog dana, znači zadnje 4 mjeseca, konstantno tražim zapošljavanja od vlade kantona Sarajevo. Nismo dobili dozvolu, znači dobili smo dozvolu za ono zašto smo imali sredstva, nismo dobili dozvolu vlade kantona Sarajevo za određeni kadar. Ja zahtjev koji pošaljem otprilike prepolovi se taj kadar. Ok, ja sam na tapetu kao prvi čovjek, ja sam preuzeo odgovornost, slažem se, ali dajte malo da pokažemo razumijevanje za ove ljude koji dvije godine stvarno ginu na prvoj liniji. Ono što je izuzetno važno jeste da se svi građani pridržavaju trenutnih epidemioloških mjera, a da svi oni koji su u mogućnosti da se vakcinišu, to i urade. Turski predsjednik Tayyip Erdoğan u Ankari je jučer dočekao predsjednika Srbije Aleksandra Vučića uz najviše državničke počasti. Oni su nakon sastanka kazali da su razgovarali i o situaciji u Bosni i Hercegovini, dok je Erdoğan potvrdio da je u dogovoru sa Vučićem planiran sastanak sa 3 politička lidera Bosne i Hercegovine, a koji će se najvjerovatnije održati u Beogradu ili Istanbulu, i to nakon izbora u Srbiji. Broj turskih konzulata u Srbiji raste, ali i broj sastanaka Vučića i Erdoğana. Jučer je Vučić u Ankari dočekan na velika vrata predsjedničke palače sa velikom vojnom svitom i pruženom rukom predsjednika Erdoğana. Nakon državničkog dočeka održali su sastanak koji je naravno morao sadržavati pitanje Bosne i Hercegovine, njene stabilnosti, mira i teritorijalnog integriteta. Ja sam istakao ono što uvek govorim, poštovanje Dejtonskog sporazuma od suštinskog značaja i čini mi se da se dobro razumemo po tom pitanju. Rekao sam predsjedniku Erdoğanu da Republika Srbija poštuje integritet Bosne i Hercegovine, kao što uvek ističemo da je važno poštovanje integriteta Republike Srpske u okviru naglašavam Bosne i Hercegovine. Sa Turskom Srbija pronalazi zajednički jezik i trudit će se da ga uvek pronađi u budućnosti, a zajednički ćemo, iako je to mnogo teško raditi, na vraćanju tog poverenja, vraćanju vere, i verujem da zajedničkim radom to možemo da uradimo. Upitno je o čemu su razgovarali iza zatvorenih vrata. Erdoğan je najavio sastanak nakon izbora u Srbiji sa predstavnicima sva tri naroda u Bosni i Hercegovini, a sastanku će prisustvovati i Vučić. Bez obzira na neke detalje Dejtonskog sporazuma koji se mogu prihvatiti ili ne mogu prihvatiti, trojni sistem koji postoji u Bosni i Hercegovini i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine od velike važnosti, i mi za uklanjanje svih problema u ovoj regiji, posebno sa gospodinom Vučićem, a i mi isto tako ulažemo velike napore i nastavit ćemo da ulažemo napore za rješavanje tih problema. U narednom periodu imamo izbore u Srbiji. Nakon izbora u Srbiji mi želimo da održimo zajednički sastanak sa trojnim predsjedništvom Bosne i Hercegovine, da održimo zajednički sastanak
i da bi uspostavili teritorijalni integritet i celovitost Bosne i Hercegovine da učimo potrebne korake. Podršku u ovim izjavama je prepoznao Dodik, pa se od sveg srca zahvalio Erdoganu i Vučiću. Erdogan je veliki državnik jedne velike države. Pokazao sposobnost da je vodi u teškim izazovnim vremenima. I kao što možete da primijetite, u posljednjih godina upravo njegov stav u kome je on u situaciju u Bosni i Hercegovini ne pristupa selektivno, podržavajući samo Bošnjake. Mada mi razumijemo da u krajnjoj instanci možemo uvijek očekivati više simpatije na toj strani, ali zvanično iskazani stavovi idu za tim da se razumije situacija i drugih konstitutivnih naroda i entiteta i da Dejtonski sporazum, bez obzira na neke manjkavosti, kao što je to govorio i sam, i svi znamo da imaju neke manjkavosti, svak sa svoje strane zna za te manjkavosti, da je potrebno očuvati dijalog i dogovor tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. To je nešto što apsolutno korespondira sa politikama koje mi zastupamo. Zahvalan sam Erdoganu i Vučiću i Milanoviću. Znam da Čović prihvata, ja prihvatam taj razgovor. Jedini koji je odbio u ranijem pokušaju da se dođe do tog formata je Bakir Izetbegović. Kako će on reagovati na to, ja zaista ne želim da špekulišem, ali što se mene lično tiče, ja sam spreman na svaku vrstu razgovora. U bilo kom formatu. Ja za razliku od njih što se boje da sjedu s Erdoganom, ja se ne bojim da sjedim. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović, nakon održanog kolegija te stranke, kazao je da ne postoji dogovor o održavanju sastanka lidera tri naroda, jer će na eventualnom trilateralnom sastanku Bosnu i Hercegovinu predstavljati institucije, a ne stranke. Radi se u stvari o jednoj odavno dogovaranoj trilaterali između Bosne i Hercegovine, Srbije i Turske. Bosnu i Hercegovinu će predstavljati institucije, a ne predstavnici stranaka ili naroda. Rezime. Vučić je istakao da se dobro razumije sa Erdoganom. Dodik je apsolutno podržao sastanak svog nadređenog i prijatelja Erdoana, za koje kaže da su jedni od važnijih ljudi za sudbinu Bosne i Hercegovine. Erdoan namjerava održati sastanak sa predstavnicima naroda, pa se nameće pitanje šta je tu i od strane koga pogubno za Bosnu i Hercegovinu. Samantha Power, administratorica USAID-a, stigla je u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. U našoj zemlji će boraviti do 21. januara, kako bi još jednom istakla punu podršku Sjedinjenih država Bosni i Hercegovini i njenoj demokratskoj budućnosti. Iz USAID-a navode da će se Power sastati sa njihovim partnerima iz oba entiteta, ali i domaćim političarima. Ova posjeta dešava se u vrijeme zaoštrenih odnosa i povećanih tenzija, a ujedno je i prva posjeta iz Sjedinjenih država nakon uvođenja američkih sankcija Miloradu Dodiku. Danas nastavak suđenja za nabavku kineskih respiratora. Svjedočio je sudski vještak Saša Mrdović i knjigovođa Srebrene maline Vesna Kočević. Mrdović je vještačio dokumente iz laptopa Fikreta Hođića i telefona svjedoka sa imunitetom Kristijana Marića, prilikom čega je utvrdio da je jedan dokument iz Hođićevog laptopa sastavljen od dva dokumenta. U dokument je ubačena slika pečata sa kineskim slovima, potpisom i zvijezdom, ali je isti dokument nađen i u telefonu Marića, kao i slika toga kineskog pečata. Vještak je pojasnio da se na dokumentima vide dvije nijanse žute podloge, što ukazuje na to da je pečat falsifikovan. Danas burno u Hrvatskom saboru. Zastupnici su premijera Andreja Plenkovića rešetali pitanjima, uz optužbe da ostaje nijem na Milanovićevo bratimljenje sa Miloradom Dodikom, ali i da njegov koalicioni partner Pupovac prisustvuje četničkim dernecima. Ministar vanjskih i evropskih poslova Gordan Grlić Radman sabor je obavijestio da je za reformu izbornog zakona Bosne i Hercegovine dobio saglasnost Rusije. Samo bih ukazao premijeru da na četničkim dernecima u Bačkoj Palanci i slavijeće tvorevine kao što je Republika Srpska je bio vaš koalicijski partner Milorad Pupovac. Slavio je tvorevinu četničku koja je nastala na zločinu u Ratka Mladića. I na tome vi i dalje insistirajte i na tome radite. Kolega Bulj, zaista dobar partner. Kolega sa Bulj, dobivate opomenu. Kako vam se sviđa mijenjanje šešira vašeg najdražeg koalicijskog partnera Pupovca od proslave do proslave? Da vam to smeta, sigurno biste tu koaliciju odavno raskinuli. Pitaću vas radi jedno strukturno pitanje koje nije u fokusu javnosti, a koje objašnjava mnogo toga što se događa u Hrvatskoj,
kako ste premrežili sve institucije, širili vlastitu biračku bazu i onemogućili dugoročni prosperitet naše domovine. Vi kao glavna ljubiteljica Milanovića šutite, kao i gospodin Bulj tu iza vas, kad se Milanović grli, hvali, bratimi, partneruje s Dodikom. Tišina, gromoglasna tišina Mostovaca. Ništa, nula, zero. I tako već godinu i po dana. A niste jedini. Kao i svi ovi drugi koji su se očitovali prije desetak dana, šute. Čak i na jučerašnju ili prekjučerašnju iznevu, šute. Ništa. Šta biste vi raskinuli? Ste vi raskinuli vašu ljubav s Milanovićem zbog te izjave? Niste. E pa vidite, kada aršini budu isti, onda grakćete. Ne mislim na vas, nego na druge koji su se tu očitovali. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron održao je danas govor u Evropskom parlamentu povodom početka šestomjesečnog predsjedavanja Francuske Evropskom unijom, prilikom čega je pozvao na snažnu i neovisnu Evropu. Istakao je da su njegovi prioriteti reforma šengenskog prostora, zaštita granica, borba protiv ilegalnih migracija, zelena i digitalna tranzicija, te je zatražio da se zemljama Zapadnog Balkana da jasna perspektiva pristupanja Evropskoj uniji. U srcu našeg kontinenta Zapadni Balkan nosi ožiljke koji nas podsjećaju na nesigurnost. Zato danas imamo poziv da djelujemo i da preispitamo svoj odnos sa zemljama Zapadnog Balkana. Ne smijemo se više udaljavati od Zapadnog Balkana. Trebaju od nas dobiti jasnu perspektivu pristupanja u Evropsku uniju u razumnom roku. Ce combat est d'ailleurs porté par plusieurs puissances. Inicijativa BH Dijaspore u Sjedinjenim državama urodila je plodom. Stigao je odgovor iz Bijele kuće, pismo koje je potpisao Joe Biden. Vijesti u nastavku. Pokrenuta akcija buđenja BH Dijaspore u Sjedinjenim državama povodom loše političke i sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini dala rezultate. Joe Biden odgovorio na pismo Senada Efendija Agića ističući da će pod njegovom upravom Sjedinjene države uvijek stajati uz svoje prijatelje širom svijeta. Iz ambasade Sjedinjenih država potvrdili da Matthew Palmer i Angelina Ayhorst uskoro ponovo stižu u Bosnu i Hercegovinu kako bi s BH političkim predstavnicima nastavili pregovore oko izmjena izbornog zakona. CIK uputio akt Ministarstvu financija i trezora Bosne i Hercegovine ističući da ovo ministarstvo nije odobrilo operativni plan za izdvajanje novčanih sredstava za opće izbore, zbog čega optužuju Vjekoslava Bevandu da opstruira sprovođenje ovih izbora. Bevanda demantuje ove navode i ističe da ne može biti spriječeno finansiranje općih izbora. Bisera Turković uputila hitan prijedlog za održavanje tematske sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine s jednom tačkom dnevnog reda. Ispunjavanje 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Iz SDP-a kazali da dogovor između Tajipa Erdoana i Aleksandra Vučića o Bosni i Hercegovini nije obavezujući ni za kog, te da Bosna i Hercegovina ima svoje institucije koje potvrđuju njen suverenitet i nezavisnost. Iz SBB-a poručili da ukoliko su Turska, Srbija i Hrvatska dobronamjerni prema Bosni i Hercegovini, onda će se pridružiti sankcijama prema Miloradu Dodiku, jer će na taj način najbolje pomoći stabilizaciji situacije u Bosni i Hercegovini. Branislav Borenović reagovao na izjavu Dodika da je Jelena Trivić izdajnik, poručivši da ukoliko to kaže Dodik, koji je najveći politički konvertit i trgovac nacionalnim interesima, onda je to samo dokaz da je Trivić veći patriota nego to Dodik može i zamisliti. Iz HSP-a poručili da je Zoran Milanović očigledno zaboravio agresiju na Hrvatsku, čim tvrdi da je Dodik partner Hrvatskoj, te da ne vidi da srpska politika u Bosni i Hercegovini šteti Hrvatima. Nakon sastanka sa Christianom Schmidtom, austrijski ministar vanjskih poslova Aleksandar Schallenberg pozvao međunarodnu zajednicu da poduzme akcije u Bosni i Hercegovini, te dao apsolutnu podršku OHR-u. Sud Bosne i Hercegovine donio prvostepenu presudu protiv Sabahudina Kajdića, nekadašnjeg pripadnika vojske RS-a, kojom ga proglašava krivim i osuđuje na 12 godina zatvora zbog zločina počinjenih tokom 1992. godine u Prijedoru.
Predstavnici građanskog pokreta URA, ali i predstavnici nekoliko drugih političkih opcija u Crnoj Gori potpisali inicijativu u kojoj se traži izglasavanje nepovjerenja vladi Crne Gore, odnosno njenu smjenu na čelu sa Zdravkom Krivokapićem. Janez Janša najavio da će Slovenija uskoro otvoriti svoje predstavništvo na Tajvanu, što je odluka koja bi mogla izazvati burne reakcije zvaničnog Pekinga i Kine. Odbijen zahtjev tužilaštva da se uhapsi ukrajinski predsjednik Petro Porošenko, koji se optužuje za veleizdaju. Antony Blinken boravio u posjeti američkoj ambasadi u Kijevu te izjavio kako postoji mogućnost dodatnog gomilanja ruskih trupa na granici s Ukrajinom. Zvaničnik Talibana pozvao sve muslimanske zemlje da službeno priznaju talibansku vladu koja je preuzela vlast u Afganistanu u augustu prošle godine. U Bosni i Hercegovini prijavljena 2992 nova slučaja zaraze koronavirusom i 24 smrtna slučaja. U Srbiji potvrđeno 17.318 novozaraženih i 28 smrtnih slučajeva. U Hrvatskoj 10.427 novooboljelih, preminulo 45 pacijenata. U Crnoj Gori 1.495 novih slučajeva zaraze, preminulo 8 osoba. Njemačka prijavila 112.323 nova slučaja zaraze koronavirusom, što je novi rekord ove zemlje za jedan dan. Iz Svjetske zdravstvene organizacije smatraju da bi pandemija koronavirusa mogla završiti ove godine ako se brzo riješe problemi u vezi dostupnosti vakcina i lijekova. Toliko u večerašnjem Vjesniku. Sutra od 18.45 ne propustite novo izdanje emisija Bosanski Vjesnik i Tabir Imo Vilajet. Hvala na pažnji i doviđenja.